Poštovani učenici, assalamu alaikum. Danas ćemo na času građanskog vaspitanja raditi novu lekciju koja se zove izborni sistemi. Kao i uvijek, da pomenemo objektive. Dakle, na kraju predavanja učenik treba da zna koji je društveni značaj izbora, da opiše proceduru izbora i da pravi razliku između proporcionalnog i većinskog sistema. Od ključne riječi imamo referendum, izborna kampanja, proporcionalni sistem, većinski sistem i cenzus. Prije nego što krenemo sa lekcijom, da damo još jednu jako bitnu informaciju. Tokom vijekova ljudi su se borili za pravo glasa. U svijetu, na prvim izborima, pravo glasa imali su samo muškarci. Majke, žene, djevojke i sestre nisu uživale to pravo. Ovo se dešavalo zato što su one bile žene. Danas, žene imaju pravo glasa u najvećem dijelu svijeta. U demokratiji, svi ljudi su zainteresovani da izraze svoju volju. Referendum ili plebiscit pokazuju želju naroda. Referendum je takav oblik ličnog izjašnjavanja građana, gdje građani neposredno učestvuju u procesu donošenja odluka o pitanjima od opšteg društvenog interesa. Dakle, primjenjuje se za značajna društvena pitanja kao što su usvajanje ustava, donošenje odluka o pitanju i statusu države. Dok plebiscit je vrsta narodnog izražavanja, podrazumijeva neposredno opšte narodno izjašnjavanje o pitanjima kapitalnog značaja jedne države. Naprimjer, proglašavanje nezavisnosti jedne države, odcjepljenje jedne države ili sjedinjenje sa nekom državom. Ustav je najznačajniji dokument jedne zemlje, koji se obično mijenja samo putem referenduma. Svaki građanin koji je sposoban za glasanje može učestvovati u referendumu. Na Kosovu imamo parlamentarnu demokratiju gdje glasanjem biramo javne predstavnike da donesu odluke u naš prilog. Prije nego što se organizuje opšte glasanje, ljudi se obično imenjuju iz političkih partija kao kandidati za glasanje. Glasanje dozvoljava ljudima da izraze svoju volju u izboru kandidata koji oni žele. Trebamo napomenuti da postoje dva izborna sistema i to proporcionalni sistem i većinski sistem. U proporcionalnom sistemu mjesta u parlamentu se dobijaju u zavisnosti od broja glasova koja dobija politička partija. Jedna partija ulazi u parlament samo kada dobije određeni broj glasova koji omogućava njen ulazak. Dakle, ta granica se zove cenzus. Dok u većinskom sistemu bira se kandidat koji dobije više od polovine ukupnih glasova ili kandidat koji ima najveći broj glasova. Da pogledamo termine koji su vezane za izbore i izborne sisteme. Dakle, izborni spisak. Svi građani stariji od 18 godina, sposobni za glasanje, nalaze svoje ime u izbornom spisku. Izborne liste postavljaju se nekoliko dana prije glasanja u centrima gdje će se obaviti glasanje. Ove liste se prije kontrolišu od strane građana kako bi se izbjegnule moguće greške. Izborna kampanja. Političke partije teže da okupe oko sebe ljude koji imaju slične poglede o tome kako treba organizirati i upravljati društvo. Pošto se izabere od svoje partije, kandidat počinje da traži podršku svog izbornog regiona. Posteri, brošure i javni govori su veoma važni. Kandidati posjećuju mjesta gdje mogu sresti većinu ljudi. Također, televizija igra veoma važnu ulogu u promovisanju kandidata. Da bismo prosudili o kandidatu, trebamo postaviti pitanje samom sebi. Ko je on? Kako je služio zajednici? Šta želi da uradi? Šta je uradila njegova partija ranije? Koje su koristi njegovog glasanja? Kad nađemo odgovor na ova pitanja, možemo i odlučiti kome ćemo dati svoj glas. Na dan glasanja, centri gdje se odvija glasanje otvoreni su od ranog jutra do kasno navečer, obično od 7 sati ujutru do 19 ili 20 sati navečer. Kada idete da glasate, traže vam ličnu kartu.
Jedna osoba, jedan glas je osnovno pravilo demokratije. Nastojanje da se glasa više od jednog puta ili da se glasa umjesto druge osobe naziva se zločin i kažnjivo je zakonom. Glas je tajna. Glasač može birati jednog kandidata ili jednu partiju. Brojevi kandidata i partija se štampaju po abecedi ili njihovi brojevi se mogu odrediti, na primjer, žrebom. Glas se smatra valjanim samo ako se pridržavamo osnovnih pravila. Da bi bio izabran, kandidat treba da postigne određeni broj glasova. Brojanje glasova vrši komisije koja menadžiraju i kontrolišu pravila glasanja. Brojanje glasova zahtjeva pažnju i odgovornost, a proglašavanje pobjednika partije vrši Visoka komisija za izbore. Trebamo napomenuti ove dve vrste izbora, to su opšti i lokalni. Opšti izbori je izraz kojim se u užem smislu označava izbor za vrhovne ili najvažnije organe vlasti u nekoj državi. Još se i nazivaju parlamentarni izbori. Dok lokalni izbori su izbori koji se održavaju za predstavnička tijela na nižim ili najnižim jedinicama lokalne uprave i samouprave, kao što su opštine ili gradovi. Ovdje imamo jednu aktivnost za domaći zadatak. Ona se nalazi na strani 89. Odgovorite na pitanja kao što su šta je glas, kakav je većinski sistem, šta je partija i šta podrazumijevamo pod pojmom vladanja. Hvala na pažnji.